sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Zemljotres jačine 4,3 stepena Richterove skale pogodio je severozapadnu provinciju Duzdže u Turskoj na oko 200 km od Istanbula. Potres je registrovan nešto pre 7 časova na dubini od 9,52 km, saopštila služba za katastrofe i vanredne situacije. Još uvek nema informacija o eventualnoj šteti ili povređenima. Podsjetimo, u zemljotresu od 5,9 stepenja Richtera koji je istu oblast pogodio u sredu, povređene su najmanje 93 osobe.